Selaković, Starčević, Savić. Selaković, ulazi u šansu, gol! Probušio je mrežu na tom golu. Da. Popović je neuspeo da odbrani svoj gol. Toliko su opasni ti igrači. Savić odigrao Starčeviću. Starčević, šuti gol! Selaković za Savića, ali ne, propušta Savić. Evo ga Savić. To je bila Tita bomba! Bomba Savića! A potom i Starčevića. Savić glavom ostavlja za Starčevića. Starčević loše poklapa. Popović, izvodi Pop. Starčević, jaj, opet loše poklapa Starčević. Opet Savić njegove bombice. Selaković pokušava felšem, ali ne pokušava. Evo Selaković nešto pokušava sa tom loptom, ali